Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Evo, malo je hladno, malo više. Jednako je danas pao prvi sneg, tako da... Evo, krenut ćemo emisiju o... Sad sam krenuo u stan, dole nemam ni grejanja, nema veze. Snimat ćemo nekako, možda budem snimao i aktiv, vidjet ću. U svakom slučaju, dok se ne zagreje malo, pošto nisam uključio. U svakom slučaju, da idemo, opozicija zahtjela reagovanje grada i države. U posljednjih 20 dana u Benetonu u Nišu otpušteno 450 radnika. Naravno, šta mislite, je li ova fabrika, ova firma, je li dobila možda neke subvencije od države? Jeste, za svakog radnika. Zadnjih 20 dana 450 radnika otpušteno. Znači, 450 porodica je izgubilo način da sebe finansira. Jer ovdje je već svima jasno da su cijene toliko skočile svega da kada izgubite jednu platu, ne samo platu, da izgubite trećinu plate, pa nekima i desetinu, to već znači da ne prelazite u sljedeći mjesec živi, maltene. To onda vodi do pozajmljivanja, zaduživanja, traženja ovoga, traženja onoga. To je spasavanje na individualnom nivou, ali kao što vidite, neke stvari se ne menjaju ovdje u Srbiji. Posljednjih 20 dana u fabrici Benetton u Nišu otpušteno je 450 radnika, bez najave i objašnjenja, saopštio je Miodrag Stanković, šef odborničke grupe Ujedinjeni nada za Niš. Čekaj, šta je već s borbom u Nišu? Ja sam mislio da je Niš slobodan grad, tako smo govorili u junu ove godine, tako? Vidim. Stanković i Dragoslav Ćirković, također kao predsjednik Niš moj grad, zahtevali su da se u rješavanje ovog problema uključi grad, ali i republika. Oni su danas obišli fabriku u kojoj, kako su kazali, do prije 20 dana radilo 1200 ljudi. Od kojih u vrlo kratkom vremenskom intervalu, kako kažu, oko 450 ljudi ostalo bez posla. Preostali radnici u Benettonu zabrinuti su za svoje radna mjesta i kaže, obišao sam fabriku da bih se, Stanković taj kaže, obišao sam fabriku da bih obavio razgovor sa njima, jer se ljudi otpuštaju bez najave i objašnjenja. On je kazao da grad Niš mora preduzeti mere da spriječi dalje otpuštanje radnika, kao i da radnici koji su dobili otkaz ili im nije produžen ugovor o radu budu vraćeni na posao ili im se ponudi alternativa. Dodao je, evo ga, ključna stvar, da je grad Niš omogućio Benettonu povoljne uslove za rad, a država Srbija dala subvencije za svako radno mjesto, zbog čega su i grad i Ministarstvo rada u obavezi da vode računa o položaju radnika i njihovom statusu. Ćirković je uputio javni poziv sindikatima da otvoreno i beskompromisno stanu ispred radnika predlože načine zaštite njihovih prava. Istraživanje je pokazalo da su zaposleni u kooperantskim firmama Benettona u Srbiji među najugroženijim radnicima. Vidite, došao jedan period, nažalost, dočekali smo ga, umjesto da smo imali više pameti, a izgleda i sad nema dovoljno te pameti, pa ćemo čekati još gore vreme, da ne samo da Vučićev režim zadužuje Srbiju na nivou da vi ne možete više ništa da se nadate nečemu boljem, nego i ono što su oni gradili. Od svega toga, vidite, obrušava se, pada, firme koje su dovodili, tu se radnici otpuštaju. Pa ova scena za onog kome Turčin nije isplatio, pa se on ruga se ljudima. Znači, jednostavno došlo je, ovo ide ka nekom završetku, ali nemojte misliti da je to nešto toliko divno i dobro. Može da ide ka vrlo lošem završetku po sve nas. Ta završnica će debelo da nas košta. I sad pominjemo Juru, pominjemo Benetton, ovu kompaniju, onu kompaniju, nošenje pelena, slušanje raznih Vučićevih govora. I gdje će nas to odvesti? Odvesti će nas u propast. Kako je neminovno idemo. Mislite da će neko da pita ove radnike, imaš li sutra bebi svoje novorođenčetu ili detetu, nebitno, ili jednom ili dva deteta, ili 3 ili više koliko bi trebalo da ih bude, da bi se održavao? Nemoguće više napraviti bilo šta ovdje da funkcioniše. Može jedan individualac, 2, 3, ali društvo, kao društvo umire. To je problem, što društvo umire. I to onako, dok se malo proveseli srpski rod u međuvremenu.
prema njihovim rečima, dobro, da, zabeleženo je više slučajeva iznenadnog gašenja kooperantskih firmi Benettona i neisplaćivanja zarada zaposlenim. Vidite, čak i njihove kooperantske firme. A šta ako ovako sutra isto bude za Rio Tinto? Da ne dođe samo Inobat, Dundee i ne znam ko još. Dođe još 15 takvih, još 20 takvih. Pa svi zajedno uposle jedno 40-50 hiljada radnika, ili ko zna koliko. Pa u jednom momentu od tih 50 hiljada, 25 hiljada bude otpušteno. U jednom momentu, nebitno, u periodu od godinu dana. Šta ćemo s tim onda? A subvencije dobijene. I garantovano sve i tako dalje. To govori mnogo. Zahtjeva se da grad Niš preuzme ulogu medijatora kako bi se spriječila dalje otpuštanje u kompaniji Benetton i omogućili zakonski uslovi rada. Traži se također da se utvrdi da li su ispunjene obaveze iz ugovora koje je Srbija potpisala sa Benettonom. Zahtjevi da grad nađe rješenje za svako izgubljeno radno mjesto u Benettonu i brine o egzistenciji svakog građanina. Šta mislite će se to desiti? Desit će se samo prividno kao mazanje očiju ili se neće desiti uopšte. To je tema koja je naišla u momentu kada se desila ova tragedija i sve teme koje nilaze u ovom momentu. Kao ova tema da Kurti sada finansira, pazite, Sandžak od sljedeće godine. To će totalno proći neopaženo svuda. Totalno neopaženo i gomila drugih stvari koje svaki dan na ovom kanalu ponavljamo. Sve će to proći kao da se ništa dešavalo nije. A od nastrešcije te priče neće desiti ništa, smijenit će se, ne znam. Nije bitno i dode Toma Mona, dode ovaj, dode onaj, nebitne ličnosti. Možda nas neko odvede onda na Gazelu, mene neće sigurno, ali neke ljude. I kaže, evo, pobedili smo ponovo, proglasi pobjedu. To je ono što nas čeka ove godine. Strašno, Ling Long, ovo ću da pravim posebno video. Evo ga ovdje, kaže, radnici masovno tuže Lastu u strahu od stečaja ili prodaje. Štrajk za nekoliko dana. Stotine radnika Laste, bivših i sadašnjih, nekoliko godina unazad podnose tužbe protiv poslodavca, pre svega zbog utvrđenih zarada, manjih od minimalca, pazite, manjih od minimalca, i to nekoliko godina unazad. Pa ljudi, ja vam to upravo govorim, mnogi se žale kako da preživimo sa 60-70 hiljada, neki ljudi nemaju ni 40, ne mogu ni možda 300 evra ako imaju i da budu srećni tog mjeseca. I kad plate sebi da jedu, ostaje im da budu goli, bosi, bez dece, bez ikoga išta. Eto, to tako izgleda otprilike u državi Srbiji. Naravno bez automobila, naravno bez bilo kakve registracije, kako crno gorivo, to je već luksuz. Tako da oni će ostati bez letećih automobila u budućnosti. Kaže, protiv poslodavca neplaćenih troškova prevoza, pa i mobinga i otkaza. Znači još manje, još više. Ako je tu bio i mobbing, možda ti mi rekao, no šta, za 27.000 radiš. Nećeš, ne moraš, evo, imat ćeš 0. Sad naravno radnici, pošto je narod pametan, se neće okupiti jedan dan, svi stati i reći časno i dostojanstveno. Znači šta, tako? Pa mi svi dajemo otkaz danas. Pa vi ti direktor ostani bez radnika, ostani bez svega. Ne štrajk, otkaz dajemo, nećemo nikad više raditi, doviđenja. Izlazimo u medije i svako od nas će sad ovdje na KTV televiziju, na Novu, na Danas, na ovaj, nebitno, kogod me primi, neću gledam da li je prozam, samo mi je sad cilj da je tvoja deca i vaša, vlasnika ovih, onih, svih tih koji su mobbing primjenjivali, eto, pamtit će vas po tome, ali ne. To radnici nisu radili, nego su sigurno pojedinačno, kao što imamo što godinama traje, podnosili tužbe, pa ste imali neke od njih koji će da šefu kažu, pa će ovaj da bude taster, pa će ovaj da bude ovo, pa će ovaj da bude ono. Moji Srbi. Posle nekoliko mjeseci još jedan nemali krug zaposlenih pravdu traži pred sudom. Razlozi su isti, ali ne i okolnosti. Ovo puta su u strahu da je firma na ivici ponora. Pa nije valjda da je nešto na ivici pomora. Pomora. Pazite ovo kako je izletilo iz mene, znači sigurno i to nije slučajno.
u Srbiji. Mi smo i na ivici ponora i na ivici pomora. Samo nam to još niko nije javio. Prema dostupnim podacima, samo u novembru pokrenuto je 18 sporova. Pazite, u 10 dana, da kažemo, u novembru, dok informacija stigla u 10 dana novembra 18 sporova. U oktobru ih je bilo više od 40, u septembru gotovo 30. Iznosi koji se potražuju su različiti, od malih pa do onih od 200, 300, 450 pa i 600.000 dinara. Kako Forbes Srbija saznaje, pošto su oni razbavili s ovim, tokom posljednjih 7 godina oko 700 sadašnjih i bivših zaposlenih tužilo je Lastu. Radnici protiv poslodavaca vode oko 1000 postupaka. Umjesto da su svi lepo u jednom momentu to uradili, ali to nikad, znate, to je priča kad neko kaže, a što ne društvena neodgovornost i što ne svi da ne plaćamo sad porez i da ništa ne radi, zato što to će da radi mali broj ljudi, a neki će da rade 2-3 dana, pa će početi da plaćaju, pa će drugi posle par dana, pa će da im nekome upada bije ovdje, onda ljudi će popustiti. A onda ćete svi vi dobiti dodatno sa kamatama to, tako da to morate pitati naše sugrađane zašto oni se ne ponašaju tako u pojedinim gradovima Srbije. Eto, zato što jednostavno neko će da proda tu priču cijelu, ne 1, ne 2, ne 100, ne 1000, ne 100.000, nego ko zna koliko ljudi. Ne želim da pomišljam na tu cifru, ali to vam je Srbija. Kaže, ćao, samo skrene. Najveći istekle licence vozača, kaže Rajko Velimirović, vozač u Lasti čak 34 godine. Vodi neformalno udruženje vozača ovog preduzeća. U jedno je siguran, u firmi nikada nije bilo gore. Pazite, on je tu 34 godine. Ako uzmete to i pogledate, to znači od 1990. U firmi je bilo bolje 93. Eto, ok. Najveći problem je prekovremeni rad i istekle licence vozača. Svima su nam u oktobru istekle licence i kartice nam nisu važeće. Kolege se vraćaju sa granica. Kolege vraćaju sa granica, znači drugih vraćaju granica. Trebalo je da prođemo obuku i dobijemo nove, ali je obuka kasnila. Sada je gužva i kartice sporije stižu. Veliki problem je što na dugačkim linijama vozi po jedan vozač. Znači ne poštuje se uvek propisano radno vreme. Trebalo bi da radimo 4,5 sata i onda odmaramo. Na mnogim dugačkim linijama jedan vozač i on mora da vozi 5,5 i više sati bez odmora. Stopiran kredit. Od zaposlenih čujemo da im preduzeće nije isplaćivalo pune dnevnice na putovanjima u inostranstvu. Neki godinama čekaju i jubilarne nagrade. Mnogi imaju i prekovremene sate koji nisu plaćeni, a pred sudom su vozači koji su umjesto uobičajenih 180 za volanom bili i 300 sati mjesečno. Dragan Filipović. Mislim da to nije ovaj Dragan Filipović koga smo pominjali nekoliko puta u mojim obraćanjima, ako znate na koga se misli. Potpredsjednik sindikata Nezavisnost u ovom saobraćajnom preduzeću siguran je da ih nadležni svesno urušavaju. Namjerno nas uništavaju, za nas su nadležna ministarstva financije i privrede, kaže Filipović. Ili će nas prepustiti privatniku ili gurnuti u stečaj. Lasta će verovatno propasti. Najveći problem je što nam je stopiran kredit kod Poštanske štedionice. Pa ne, to je slom preduzeća. Kaže, pribavili smo svu dokumentaciju i garancije Beograda i neko je to stopirao. Ajde da se zapitamo ko je to bio. I od tog novca je trebalo da kupimo nova vozila, izmirimo dugove prema dobavljačima i radnicima. Sad sljedeća stavka nastavlja se upravo o štrajku koji je pomenut. Kaže, priprema štrajka. Glavna garancija za pozajmicu je ugovor sa Beogradom koji je sklopljen krajem prošle godine i važi punih 10 godina. Mesečni priliv od prijevoza do beogradskih prigradskih opština je 270 miliona dinara. Rata kredita je trebalo da bude 30 miliona. Kredit je neko stopirao, a zato smo mi sada u ovakvoj situaciji. Mi ćemo narednih dana organizovati štrajk, to je sigurno. Lastu muči manjak mlađih vozila, ali i vozača. Bez očekivanog kredita vozni park nije obnovljen. Sada, kako čujemo, u njemu je i 37 vozila kojima ističe rok upotrebe. Znači, totalni kolaps. Pazite, nemaju vozače, nemaju mlade vozače. Ljudi su ih napustili. 1000 postupaka protiv njih. Stopiran kredit. Neko ih sabotira, stopira. Ajde, naravno, jasno je šta i zašto i kako. Vozni parkovi, ništa ne radi. Da li zbog voznog parka kadra linije
te poslovni prihodi Laste padaju. Prema posljednjem financijskom izvještaju za prvih 6 mjeseci ove godine oni su više nego prepolovljeni. Ako se sjećate, pravio sam video oko ovoga gdje sam govorio da je bukvalno nemoguće šta se dešava, ali kao što vidite, niko na to ne obraća pažnju. Lane su u tom periodu prihodovali 7,4 milijardi dinara, a ove godine 3,4. S druge strane, neto gubitak je nešto veći. Lane je bio 566, a ovdje godine 602 miliona dinara. Znači, gubitak nam je sve veći i veći. Klizimo pravo ka zlatnom dobu. Na kraju prošle nedjelje račun firme je bio blokiran jedan dan. Lasta obavlja gradski, prigradski i lokalni prevoz na teritoriji 8 gradova. Ostvarili su ove godine do kraja juna 11.563.704 km. To je za 3,93% manje u odnosu na isti period prošle godine. Tako da vidite, kilometri gore, kilometri dole. Nije drastičan pad ni u međumjesnom prevozu. I tako da, sad ne idem u te procentualne stvari, ali evo, kaže, nedostaje vozila. U vanlinijskom saobraćaju lasteni autobusi su pregazile sve manje i manje, zato što jednostavno nema dovoljno vozila. Lasta razmatra i potencijalne rizike, to su nelegalni konkurenti, nedostatak vozača D kategorije, ali i nedovoljan broj tehnički ispravnih vozila. Pa znači, totalni raspad. Eto, ljudi moji, gdje mi živimo, šta mi trpimo i šta se dešava. Tako da, to vam je to od mene. Hvala vam svima na pažnji, evo stigao sam i mi se vidimo posle u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravljam i prijatno.